Potpisala ugovore izgradnje 6 trafostanica u Iraku vrijedan 36 miliona eura. Ovo je prvi veći ugovor neke naše kompanije za posao u Iraku nakon svrgavanja režima Sadama Huseina. Ujedno, prema riječima ministra energetike, industrije i rudarstva Federacije Erdala Trhulja, ovaj ugovor predstavlja svojevrsnu kompenzaciju za izgubljeno tržište u Libiji. Trhulj je napomenuo da je Energoinvest pred sklapanjem još jednog ugovora za angažman u Iraku vrijedan oko 8,7 miliona eura. Na taj način je ispunjeno obećanje koje smo dali prošle godine da će se u zamjenu za libijsko tržište tražiti mogućnost otvaranja novih tržišta. Vi znate da je i ministarstvo i vlada federacije u saradnji sa privrednim društvima pokušavala otvoriti nova tržišta u Saudijskoj Arabiji, u Kataru, u Iraku, i evo, ovo je rezultat toga. Tu mora se istaći zaista prethodna uprava Energoinvesta koja je započela te aktivnosti i ova nova uprava Energoinvesta koja je završila te aktivnosti, a ja ovim putem moram istaći i značaj vijeća ministara, odnosno predsjedavajućeg vijeća ministara, gospodina Vijeke Belande, koji je prije par dana u kritičnom momentu kad je trebalo da se produže garancije Energoinvestu za ponudu kako bi evo juče mogli potpisati ugovor, to i uradio, i ovim putem se zaista mogu zahvaliti na ministarstva, Energoinvesta i vlade, tako da vidite, jednim zajedničkim djelovanjem možemo otvoriti nova tržišta i možemo osigurati našim kompanijama nove poslove. A autoprevoznici i taksisti u Republici Srpskoj sutra neće sipati gorivo na benzinskim pumpama u Republici Srpskoj kako bi upozorili na neprihvatljivo visoke cijene naftnih derivata. Ovaj vid jednodnevnog bojkota dogovorili su na sastanku održanom 2. marta, ogorčeni zbog činjenice da je cijena goriva prešla 2,5 marke i rekordna je u postratnom periodu. Ukazuju na monopolističko ponašanje naftaša i potpunu nerentabilnost prevozničke djelatnosti. Predsjednik Žena prevoznika u Republici Srpskoj za unutrašnji i međunarodni transport Nikola Grbić tvrdi da im je to jedino preostalo, jer je oko 2100 prevoznika sa preko 3600 kamiona već dovedeno na rub propasti. Na održanoj redovnoj nedjeljnoj sesiji Asocijacije nezavisnih intelektualaca Krug 99 uvodničar je bio zamjenik načelnika opštine Srebrenica Čamil Duraković, koji je govorio o temi šta je budućnost Srebrenice. Kako je Duraković istakao, kada se govori o predstojećim lokalnim izborima, govori se prije svega o pravu za žrtve genocida, traži za načelnika ove opštine glasaju Srebreničani bez obzira na mjesto gdje danas žive i gdje su prijavljeni. Srebrenica, genocidom obilježena i potome poznata u svijetu, bila je tema Asocijacije nezavisnih intelektualaca Kruga 99. Tačnije, govorilo se o njenoj budućnosti. Međutim, od genocida život u Srebrenici kao da je stao. Godinama nema napretka. Nekada većinsko muslimansko stanovništvo, sada je manjina, a danas je Srebrenica jedina opština na teritoriji Republike Srpske sa Bošnjakom kao načelnikom i kao takva nepoželjna je u Republici Srpskoj. Rješenje se mora pronaći. Mora se naći trajno rješenje za Srebrenicu, a trajno je onda kada implementiramo, evo, aneks 7 uzmimo kao povratak. Ko će to riješiti? Dakle, nije riješeno i Srebrenica nema trajno rješenje i uvijek će biti predmet problema i uvijek će biti ovako suprotstavljene strane itd. Ukoliko se ne promijene postojeće odredbe izbornog zakona u vezi sa glasanjem u Srebrenici, Duraković poziva sve Bošnjake, ali i predstavnike drugih nacionalnih grupa da bojkotuju lokalne izbore u gradu u oktobru ove godine. Ono na čemu insistira Duraković je da se glasanje u Srebrenici omogući svima koji su protjerani iz ovog grada, bez obzira što su sada prijavljeni da žive u drugim mjestima u Bosni i Hercegovini. Ponovo ćemo malo do svijeta. Građani Rusije biraju novog predsjednika između 5 kandidata. Favorit je aktualni premijer Vladimir Putin, pokazuju istraživanja javnog mnijenja. U Rusiji se održavaju predsjednički izbori na kojima se 5 kandidata takmiči za naklonost birača koja će im omogućiti 6-godišnji mandat. Glavni favorit je premijer Vladimir Putin, koji ima podršku više od 50% birača, pokazuju istraživanja javnog mnijenja. Glasanje je u toku u cijeloj Ruskoj federaciji. Za samo nekoliko sati glasalo je preko 4 milijuna ljudi. Prva biračka mjesta otvorena su na Kamčatki, a posljednja će biti zatvorena u zapadnoj ruskoj enklavi Kaliningradskoj oblasti. Nadamo se da će naš život poboljšati se, posebno ovdje u regiji Kunashir. Zbog toga glasam. Očekujem da će vlasti biti odgovorni, to jest ljudi koji odlučuju o našim životima. Oni će biti odgovorni za ono što su obećali u predizbornim kampanjama.
Budući da su i opozicija i strani posmatrači poslije nedavnih parlamentarnih izbora imali primjedbe na izborne procedure i brojanje glasova, što je dovelo do demonstracija, država sada po Putinovom naređenju preduzima posebne mjere da organizuje najtransparentnije izbore na svijetu. I bez projekta maksimalne transparentnosti, izbori u najprostranijoj zemlji svijeta su logistička noćna mora. Danima prije izbora u pratnji policije sakupljaju se glasovi najudaljenijih birača. Više od pola miliona članova komisije opslužuje 92.000 biračkih mjesta, a obezbjeđuje 470.000 policajaca i radnika obezbjeđenja. Biračka mjesta obilazi nekoliko hiljada posmatrača, od čega 700 stranih. Predsjednik Centralne izborne komisije upozorio je da ništa ne smije biti prepušteno slučaju. U nastavku ćemo o kandidatima. Svi kandidati su duboko u sjenci Vladimira Putina, a ruski analitičari i agencije za istraživanje javnog mnijenja već nedjeljama prognoziraju samo jedan izborni krug, uprkos naporima van parlamentarne opozicije da mobiliše sve potencijalne birače da daju glas bilo kom drugom osim Putinu. Drugi po predizbornom rejtingu je lider komunističke partije Gennadij Zjuganov sa oko 15% podrške među glasačima. Putin je optuživao van parlamentarni dio opozicije da su spremni da izbore proglase neregularnim i da će pokušati da destabilizuju zemlju, a lideri opozicije imali su priliku prije nekoliko dana da se susretnu sa aktuelnim predsjednikom Dmitrijem Medvedevim i razgovaraju o reformama političkog sistema. Zjuganov, koga nazivaju vječitim drugim, je tokom minule predizborne kampanje bio u neformalnom savezu sa liderom i kandidatom Liberalno-demokratske partije Vladimirom Žirinovskim, kojeg podržava manje od 10% birača. Za razliku od njih, samostalni kandidat Mihajl Prohorov pojavljivao se na trgu Balotnaja i prospektu Saharova u Moskvi, ključnim mjestima otpora Putinovoj vlasti, ali ipak nije uspio da se oslobodi epiteta putinskog kandidata. Žirinovski ga je usto nazvao nepodobnim za predsjednika jer nije oženjen, a ima 47 godina. Uprkos političkom neiskustvu i kontroverzama koje se vezuju za njegovu stvarnu ulogu na izborima, Prohorov može da računa na iznenađujuće veliku podršku u najvećim gradovima Moskvi i Sankt Peterburgu od oko 17%, ali prosjek podrške koju mu pružaju birači širom zemlje ne prelazi 7%. Lider Pravedne Rusije Sergej Mironov ima podršku od 3-5% birača. Iako se našao na udaru Žirinovskog kada se krajem januara saznalo da je bio na tajnom sastanku sa američkim ambasadorom u Moskvi, Mironov je također podržao Zjuganova tokom protekle kampanje. Sjećate li se onog momka iz Francuske koji je završio u policiji zato što je glumio pokretni radar? E, on je opet pravio probleme iako je čak bio i u zatvoru. Liftovi su uvijek bili njegova inspiracija. Mjesto radnje ovog njegovog komičnog videa jesu upravo oni. A djevojka koja se slučajno našla kao akter videa nije prvo mogla vjerovati, pa se nakon toga i nasmijala. Savršena ideja. Što se tiče vremenske prognoze za sutra, najavljuje se umjereno do pretežno oblačno vrijeme u jutarnjim satima u centralnom i istočnom dijelu Bosne. Mjestimično će biti magla i jutarnja temperatura između -4 i -1, na jugu od 2 do 7, najviša dnevna između 6 i 12, na jugu do 17. U Sarajevu umjereno prolazno i pretežno oblačno vrijeme, jutarnja temperatura zraka oko -2, najviša dnevna oko 8 stepeni. Gledali ste OBN Info. Ako želite pogledati snimak emisije, možete to učiniti na našoj web stranici www.obn.ba. U nastavku slijedi marketing, a nakon toga i sportski blok. Hvala vam na pažnji i doviđenja.